Ovo je, poštovani gledalci, novo izdanje informativne emisije Infoblok na kanalu Televizije Istok, koju započinjemo pregledom najvažnijih naslova dana. Neće biti popuštanja epidemioloških mera u narednom periodu, rekla je ministarka i članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević. Punktovi za masovnu vakcinaciju u Zaječaru neće raditi 31. januara zbog dezinfekcije prostora. U Negotinu je održana 97. sednica opštinskog veća. Počela je isplata treće mesečne rate učeničkih stipendija i kredita, kao i prve i druge mesečne rate stipendija izuzetno nadarenim učenicima za tekuću školsku godinu. Nakon oblačnog jutra sa kišom, na teritoriji istočne Srbije prvog dana vikenda pretežno sunčano tokom dana, temperatura i do 10. podeljka. Ministarka i članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević je rekla da je na kriznom štabu jednoglasno odlučeno da nema popuštanja epidemioloških mera, ali i da je usvojena preporuka da se vakcinisanim korisnicima domova za stare dozvole posete u strogo kontrolisanim uslovima i uz poštovanje epidemioloških mera. Nakon završenog redovnog sastanka kriznog štaba rekla je da beležimo stabilniju situaciju poslednjih nedelja, ali je i dalje visok nivo broja zaraženih i umiranja, zato nema popuštanja mera. Na teritoriji grada Zaječara još 13 osoba je inficirano koronavirusom, utvrđeno je na osnovu 47 novoobrađenih PCR i antigen uzorka. Od ovog broja 9 osoba su ženskog, a 4 muškog pola starosti od 28 do 78 godina života. Od početka pandemije obrađeno je ukupno 13.075 PCR i antigen uzoraka, dok se rezultati čekaju za još 86 ranije testiranih. Do sada je oboljevanje od COVID-19 infekcije je potvrđeno kod 2788 građana Zaječara, dok se 2627 osoba oporavilo od infekcije. Na COVID odeljenjima Zdravstvenog centra Zaječar zbrinuto je 67 bolesnika. Zbog početka revakcinacije drugom dozom vakcine Pfizer i Sinopharm u Domu zdravlja Zaječar, punktovi za vakcinaciju u naseljima Kotlujevac i Kraljevica radit će u periodu od 8 do 13 sati. Kako obaveštavaju iz Zdravstvenog centra Zaječar, punktovi u nedelju 31. januara neće raditi zbog kompletne dezinfekcije prostora. Radno vreme punktova za vakcinaciju za sledeću nedelju prijavljenih građana biće objavljeno u nedelju 31. januara. Na 97. sednici opštinskog veća u Negotinu utvrđeni su predlozi odluka o drugoj izmeni kao i davanju saglasnosti na konačni aneks broj 2 ugovora o poveravanju komunalne delatnosti linijskog prigradskog prevoza putnika na teritoriji opštine Negotin. Članovi veća su usvojili završni izveštaj Centra za socijalni rad Negotin o utrošku namenskih sredstava za realizaciju projekta Pomoć u kući starim i iznemoglim licima. Nakon razmatranja usvojen je i završni izveštaj Doma za decu i omladinu Stanko Paunović Negotin o utrošku namenskih sredstava za realizaciju projekta Dnevni boravak za decu i mlade sa smetnjama u razvoju. Ova usluga realizovana je u periodu od 1. jula do kraja prošle godine u prostoru Doma Stanko Paunović 5 dana u nedelji u vremenu od 7 do 15 sati sa kapacitetom od 10 korisnika. Ovog petka je održana 152. sednica Gradskog veća u Zaječaru. Većnici su usvojili odluku o izmeni odluke o snabdevanju vodom za piće na teritoriji grada Zaječara, zatim odluku o dopuni odluke o zaštiti arterskih i subarterskih česama na teritoriji grada Zaječara i rešenje o izmeni rešenja o prenosu prava korišćenja na seoskim vodovodima. Saglasnost je data i na nacrt odluke o prioritetnim oblastima od javnog interesa grada Zaječara za ovu i sledeću godinu, u kojima će se podsticati projekti od javnog interesa koje realizuju udruženja, kao i na nacrt rešenja o davanju saglasnosti na program poslovanja javnokomunalnog preduzeća Vodovod Zaječar za ovu godinu.
Zeleno svetlo je dato i na nacrt rešenja o davanju saglasnosti na plan rada za 2021. godinu ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović u Zaječaru, zatim na rešenje o davanju saglasnosti na finansijski plan za ovu godinu te iste ustanove, kao i nacrt rešenja o prestanku mandata i imenovanju predsednika nadzornog odbora javnokomunalnog preduzeća Higijena Zaječaru. Većnici su usvojili i nacrt rešenja o razrešenju i imenovanju članova školskog odbora 15. maj u Malom Jasenovcu, zatim rešenje o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Salašu i na rešenje o imenovanju članova školskog odbora osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru i prestanku mandata članovima privremenog školskog odbora osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac u Zaječaru. Na sednici gradskog veća usvojen je predlog rešenja o odobravanju finansiranja godišnjih programa sportskih organizacija za ovu godinu i predlog rešenja o rasporedu sredstava u oblasti sporta, podrška lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima za ovu godinu. Usvojen je i godišnji plan javnih konkursa grada Zaječara za 2021. godinu i predlog zaključka o pokretanju postupka pribavljanja građevinskog zemljišta u javnu svojinu grada Zaječara neposrednom pogodbom bez naknade radi izgradnje ulica Cvetka Cakovića i Karađorđeve u Zaječaru. U Mašinskoj elektrotehničkoj školi u Boru, s podršku lokalne samouprave i Ministarstva prosvete, nedavno su novim računarima opremljena dva kabineta, laptopom za nastavnike i projektorom, a kupljen je i 3D štampač. Vrednost opreme je 2 miliona dinara, najveći iznos sredstava dalo je resorno ministarstvo. Inače, u ovoj školi 6 kabineta je opremljeno kompjuterima. Grad Bor je poslednjih godina izdvajao značajna sredstva za obrazovanje, a u proseku za ovu namenu izdvojio je oko 12% ukupnog godišnjeg budžeta. Najveći deo para predviđen je za potrebe predškolskog obrazovanja, oko 7% ukupnog budžeta, rekao je između ostalog gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić. Aktuelna školska godina, obeležena epidemijom koronavirusa, biće produžena 4 dana za učenike 8. razreda, a za ostale osnovce traće do 22. juna, rekao je Branko Ružić, ministar prosvete. Ružić je potvrdio spekulacije da će školska godina biti produžena i otkrio datume do kojih će osnovci pohađati nastavu. Zbog pomeranja zimskog raspusta u skladu sa odlukom kriznog štaba, školska godina trajeće 2 dana duže. Školska godina za osmake umesto u petak 4. juna završit će se utorak 8. juna, dok će učenici od 1. do 7. razreda u školu ići do 22. juna. Prema dopisima koje smo slali školama, nastavnici su istovremeno sa emitovanjem TV časova pružili i dodatnu podršku kako bi učenici lakše savladali gradivo. Na nastavnicima je da prate napredovanje svojih učenika i da po potrebi reaguju, rekao je ministar. Počela je isplata treće mesečne rate učeničke stipendije i kredita, kao i prve i druge mesečne rate stipendije izuzetno nadarenih učenika za školsku 2020-2021. godinu. Također isplaćena je i prva i druga mesečna rata studentskih stipendija i kredita za školsku 2020-2021. godinu. Mesečni iznos učeničke stipendije kao i učeničkog kredita je 5.400 dinara, dok je mesečni iznos studentskih kredita 8.400 dinara. Stipendije za studente osnovnih i master studija iznose 24.000 dinara, a za studente doktorskih studija mesečni iznos stipendije je 30.000 dinara. Tokom tekuće školske godine Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja stipendiraće i kreditirati ukupno 18.393 studenta i 11.760 učenika. Iz budžeta ministarstva za te namene opredeljeno je ukupno 2,73 milijarde dinara. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija.
Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, boler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše. Keramika Jovanović iz Piliša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Poseti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović iz Piliša. U istočnoj Srbiji u petak nakon oblačnog jutra sa kišom i snegom, ponegde sa ledenom kišom, sredinom dana delimično razvedravanje, pa se u nastavku dana očekuje suvo i veoma toplo za ovo doba godine sa sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura od minus 2 do 0, maksimalna dnevna i do 12 stepeni. U toku večere i noći novo jače na oblačenje sa kišom. U subotu oblačno sa kišom biće u zapadnim predelima Evrope, u oblasti Alpa i na Pirinejskom poluostrvu, dok se susnežice i sneg očekuju na Britanskim ostrvima i u centralnoj Evropi. U ostalim predelima biće suvo, najhladnije će biti u Skandinaviji sa temperaturama oko minus 10, a najtoplije na Mediteranu i u istoku Evrope sa temperaturama i do 18 u plusu. Na Balkanu u subotu ujutru oblačno sa kišom, susnežicom i snegom, ponegde i sa ledenom kišom, tokom dana sunčano i osetno toplije, maksimalna temperatura od 8 do 18 stepeni. U Srbiji u subotu, nakon oblačnog jutra sa kišom, na jugu i jugoistoku i na planinama sa susnežicom i snegom, već u toku dana razvedravanje, pa se u nastavku dana očekuje sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Minimalna temperatura od 0 do 5, maksimalna dnevna od 7 do 16 stepeni. U istočnoj Srbiji u subotu nakon oblačnog jutra sa kišom sledi razvedravanje, pa se u nastavku dana očekuje sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće slab do umereni južni i jugozapadni vetar, minimalna temperatura do 3 stepena, maksimalna dnevna do 12 stepeni. A evo kako vreme možemo očekivati narednih dana. Videli ste kakve vremenske prilike možemo očekivati narednih dana. Vremenskom prognozom završavamo infoblok. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz nas.